Poštovani gledaoci, dobar dan. Pratite vijesti u šestu. Naslovima dana izdvajamo. Put Meljine Petijevići neophodno adekvatno osposobiti. Mjere u borbi protiv epidemije mogu izazvati i kontrareakcije kod određenih društvenih kategorija. Odabran najuspješniji student Herceg Novog za ovu godinu. Vaterpolisti Jadrana saznali protivnike u Ligi šampiona. Sutra pretežno sunčano, ponegdje uz slabu do umjerenu visoku oblačnost. Izgradnja aerodroma u Trebinju koju finansira vlada Srbije značajno će unaprijediti turističku ponudu Herceg Novog. Upravo će iz tog razloga neadekvatan put Meljine Petijevići predstavljati kočnicu turistima koji odluče da posjete naš grad. Ovaj problem nedavno je bio tema razgovora čelnika opštine Herceg Novi s ambasadorom Srbije Vladimirom Božovićem. Čelnici opštine Herceg Novi, od kad su došli na vlast, pokušavaju da iznađu način da ukinu putarinu na dionici puta Meljine Petijevići. Nakon posjete ambasadora Srbije Vladimira Božovića opštini Herceg Novi, izvjesno je da je na pomolu eventualni dogovor. Također smo razgovarali o ekonomskoj, privrednoj saradnji i o mogućnostima kako Republika Srbija da pomogne oko korišćenja puta Herceg Novi i Trebinje, obzirom da Trebinje je u okviru Republike Srpske, a Republika Srpska ima svoje specijalne veze sa Republikom Srbijom i u tom pogledu je nama značajna saradnja Trebinja i Herceg Novog. Kao što znate, Republika Srbija planira izgradnju jednog aerodroma u blizini Trebinja, koji će svakako značiti i otvaranje i veliku pomoć i podršku turističkoj privredi Herceg Novoga. Tako da smo razgovarali o konkretnim nekim pojedinačnim projektima. Koncesionar firma Universal Monte ne održava adekvatno put, a evidentni su problemi na tri lokacije. Pa nemo kažem, agencija nije direktno, ali je to što je Herceg Novi u stalnoj komunikaciji i sa koncesionarom i sa, da kažemo, firmom koja je zadužena za održavanje tih puteva, da bi se upravo problemi koji su evidentni što prije sanirali i adekvatno, da kažemo, priveli nameni, pošto svakako imamo konstantne neke probleme na dvije, tri lokacije. Put u dužini od 12,5 km je gradila beogradska kompanija Universal Holding, koja je u Crnoj Gori osnovala firmu Universal Monte, koja je preuzela upravljačka prava. Ugovor je potpisan po BOT sistemu, izgradi, koristi i prenesi. U izgradnju puta uloženo je oko 18,5 miliona eura, a investitor je dobio koncesiju, odnosno pravo naplate putarine na 20 godina. Do isteka ugovora ostalo je još 8 godina. Na prvoj sjednici novoizabranog skupštinskog saziva opštine Kotor odbornicima su verifikovani mandati, ali zbog formalno-pravnih pitanja podnošenja predloga za izbor predsjednika Skupštine opštine Kotor, kandidat Dejan Vukšić iz Koalicije za budućnost Kotora nije izabran. U ime Demokratske Crne Gore i liste koju je predvodio, obratio se Vladimir Jokić, koji je kazao da vlast na nivou opštine je dogovorena i da će pored ove partije činiti lista za budućnost Kotora i građanska partija URA. Uradit ćemo sve kako bi volja građana Kotora bila do kraja ispoštovana i kako bi se formirala anti-DPS vlast. Nadamo se da je ovaj novi početak, početak koji će donijeti prosperitet Kotoru i u kojem ćemo naše odnose svi međusobno graditi na povjerenju, jer samo tako ćemo i moći da prođemo kroz teška vremena koja nas očekuju, kazao je Jokić. Na narednom skupštinskom zasjedanju biraće se novi predsjednik Skupštine opštine Kotor. Današnjem zasjedanju prisustvovalo je 29 od ukupno 33 odbornika, a predsjedavao je najstariji odbornik Ljubenko Borović iz Koalicije za budućnost Kotora. I dalje veliki broj novozaraženih u našoj zemlji, a na osnovu novodobijenih podataka Institut za javno zdravlje sprovodi redovnu procjenu rizika od importacije i širenja oboljevanja od koronavirusa u Crnoj Gori.
Laboratorije Instituta za javno zdravlje i privatne laboratorije u državi koje se bave PCR dijagnostikom novog koronavirusa su od posljednjeg presjeka završile PCR analizu 777 uzoraka na novi koronavirus, među kojima je ukupno registrovano 132 novo pozitivna slučajeva infekcije. Registrovano je i 7 smrtnih ishoda. Od jučerašnjeg presjeka institutu je prijavljeno 7 smrtnih ishoda povezanih sa COVID-19 infekcijom i to kod pacijenata iz Podgorice, Bijelog polja, Nikšića, Bara Kotora i Žabljaka, rođenih 1947., 1950., 1952., 1950., 1951., 1948. i 1931. godine, a koji su prijavili Klinički centar Crne Gore 2, Opšta bolnica Berane 2, Opšta bolnica Bar 2, Opšta bolnica Nikšić i Dom zdravlja Pljevlja. Ukupan broj preminulih povezanih sa COVID-19 infekcijom od početka juna mjeseca iznosi 238, a od početka godine 247. U posljednja 24 sata prijavljen je oporavak od 293 pacijenta. Ograničeno kretanje, socijalna distanca u vrijeme pandemije, izolacija, prekid ili smanjenje uobičajenih poslovnih i privatnih aktivnosti izvor su velikog stresa i anksioznosti od koje sada pati veliki broj ljudi. U trenucima krize, napada, straha ili panike, stručnjaci za mentalno zdravlje preporučuju određene tehnike za umirenje. U vrijeme epidemije koronavirusa pažnja je najviše usmjerena na očuvanje fizičkog zdravlja. Međutim, kako je mentalno zdravlje neraskidivo vezano sa fizičkim, a kriza sa epidemijom predugo traje, evidentno je da će zbog svega sa čime se suočavamo posljedice po mentalno zdravlje biti dugoročne. Mnogi ljudi su zabrinuti, a često da toga nisu ni svjesni, pate od anksioznosti. Biti zabrinut u situaciji koja realno može biti opasna i vidimo da nam svima remeti život je potpuno normalna jedna ljudska reakcija. Ali ako ta zabrinutost je povezana sa jakim strahom koji zovemo strepnja, teskoba, anksioznost, a ljudi ne povežu u prvi moment od čega sve to dolazi i kako se sad ta anksioznost pojavila u njihovom životu, onda to komplikuje njihovo funkcionisanje i tada, a pogotovo ako dožive panični napad, jedno je jako neprijatno stanje gdje misle da će umreti, da će povoditi. Kada potraju osjećaj straha, bijesa, tuge, praćeni fiziološkim reakcijama poput lupanja srca, gubitka daha, koncentracije, nesanice, čak depresivnosti, treba potražiti pomoć stručnjaka. U takvim situacijama postoje tehnike koje mogu olakšati i pomoći da se lakše izborimo sa strahom. Najpoznatija je tehnika dubokog disanja, a druga koju Milica Tušov preporučuje je i takozvani grounding ili uzemljenje. Ostvariti kontakt sa podlogom, znači stati na bosi ili na podlogu i aktivirati svih pet čula. Naprimjer, opažati u prostoriji pet stvari koje možemo da vidimo, pa ne znam, četiri stvari koje možemo da dodirnemo, tri koje možemo da čujemo, prosto ih registrovati, biti ih svestan, par koje možemo da osjetimo čulom ukusa ili mirisa i da osjetimo jednu emociju. I kad smo mi to sve uradili uz smireno disanje, strah mora da ostane po strani. Briga o mentalnom zdravlju u razvijenom svijetu je odavno prisutna, a kod nas se tome još uvijek ne posvećuje dovoljno pažnje. Ipak jasno je da ne treba gubiti vrijeme i robovati predrasudama, već se na pravi način boriti podjednako za očuvanje psihičkog i fizičkog zdravlja. Poslušajmo i ostale vijesti dana. Javno preduzeće za upravljanje morskim dobrom poništilo je javni poziv za izradu elaborata o stanju lukobrana Luke Škver sa prijedlogom hitnih sanacionih mjera jer nije dostavljena ni jedna ispravna ponuda. Ponudu je u predviđenom roku dostavila jedna firma, Optimum S Project DOO iz Bijelog polja, ali je ocjenjena kao neispravna jer nije sačinjena na način utvrđen javnim pozivom.
Ministarstvo održivog razvoja i turizma raspisalo je tender za izbor kontrolora 4 ugovora o privatizaciji HTP Boka i Ulcinskih hotela. Riječ je o privatizacijama koje je vlada potpisala od 2005. do 2007. godine. Za ugovor sa Vectra Montenegrom o privatizaciji HTP Boke traže izvještaj godinu prije potpisivanja ugovora, zaključno sa ovom godinom, a za privatizaciju Ulcinskih hotela Galeb i Mediteran traže kontrolu za 2020. godinu, za Grand Lido i apartmane Lido od momenta potpisivanja ugovora 2006. godine, zaključno sa 2020. godinom, prenosi Pobjeda. Zbog ugradnje ventila i mjerača protoka na vodostanu Plati muljnog ispusta na cjevovodu Plat Herceg Novi, od ponoći bit će obustavljen dotok vode sa vodostana Plat do petka 23. oktobra u toku dana, informišu iz tehničke službe vodovoda. Potrošači od Sutorine do Savine vodu će imati od 7 do 10 i od 19 do 22 časova. Od Meljina do Kamenara od 5 do 8 i od 17 do 20 časova. Naselja koja iz tehničkih razloga ne mogu dobijati vodu, vodom će se snabdijevati putem cisterne, službe zaštite i spašavanja. Mole potrošače da maksimalno racionalno koriste vodu kako bi istu mogli isporučivati u navedenim vremenskim intervalima, saopšteno je iz tehničke službe vodovoda. Radnici Hercegnovskog vodovoda sutra će na području Srbine, Čela i ulicama Sava Bajkovića 13. jula i Ustaničke raditi zamjenu cjevovoda dužine 70 metara na lokaciji kod starog rezervoara Srbina u blizini stare škole. Zbog radova će biti na snazi privremena obustava saobraćaja za sve vrste vozila u periodu od 8 do 16 časova. U toku je konkurs za prijavu visokoškolaca za program stručnog osposobljavanja. U Herceg Novom 61 poslodavac iz privatnog sektora iskazao je potrebu za 395 pripravnika. Za najuspješnijeg studenta Herceg Novog za 2020. godinu izabran je Dejan Bulaja. Nagrada će mu biti uručena na svečanoj sjednici povodom Dana opštine Herceg Novi u srijedu 28. oktobra. Zbog izuzetnog uspjeha na osnovnim studijama koje je završio sa prosječnom ocjenom 10 na smjeru informatika i računarstvo na Univerzitetu Singidunum, Dejan Bulaja izabran je za najuspješnijeg studenta za ovu godinu. Za mene lično ovo priznanje znači mnogo toga. Prvo, posmatram to kao nagradu da za sad dosadašnji trud i dosadašnji uspjeh koji sam postigao u svojoj akademskoj karijeri, kao i svojevrstom podršku opštine u bilo čemu što odlučim da radim dalje, tako da bilo koji uspjeh koji postignem u nekom daljem periodu nije samo da kažem moj uspjeh, već i uspjeh svih mojih sugrađana i opštine Herceg Novi. Kaže da ga je nagrada iznenadila, ali i pozivi prijatelja i poznanika. Nisam znao da sam kandidat za ovu nagradu. Svakako ja sam se prijavio za stipendiju opštine Herceg Novi koje dodjeljuju svake godine. Međutim, bio sam veoma iznenađen nekoliko dana kasnije kada su mi roditelji javili da sam odabran za ovakvu jednu nagradu i u početku zaista nisam vjerovao tako nečemu. Međutim, evo, dan za danom i nekako postaje mi to realnije, da kažem. Ljudi su srećni i ponosni na mene što sam uradio tako nešto i da kažem želim i sreću u bilo čemu što odlučim da radim dalje. Tako da veoma mi je drago što je takva reakcija i što sam dobio, da kažem, taj neki dodatan vjetar u leđa od strane mog rada. Objašnjava i kako je postigao tako dobar uspjeh na osnovnim, a sad i na postdiplomskim studijama na smjeru nauka o podacima. Što se tiče dobrog uspjeha na fakultetu, mislim da je sa tim isto kao i sa svim u životu. Najvažnije je da osoba radi ono što voli. Tako da, vodeći se samim tim, ja sam upisao informatiku i računarstvo jer sam znao da me zaista zanimaju računari i nije mi bio problem nikada da uložim bilo kakav dodatan napor pri savladavanju nekog gradiva, pri čak i određenim van nastavnim projektima ili ka bilo čemu. Tako da ljubav je svakako na prvom mjestu, nakon toga opet bi dolazile red, rad, disciplina i trud. Međutim, ljubav svakako na prvom mjestu zbog toga što veliki broj ljudi upisuje ili radi ono što ne vole i onda moraju da ulože ogromne napore te to čini čitav proces znatno teži. Nagrada će mu biti uručena 28. oktobra na svečanoj sjednici koja će biti upriličena povodom Dana opštine Herceg Novi.
Epidemija koronavirusa odrazila se na sve sfere života, što potvrđuje podatak da u Hercegnovskom centru za socijalni rad imaju gotovo duplo veći broj zahtjeva za jednokratnu novčanu pomoć u odnosu na prethodnu godinu. U Centru za socijalni rad u periodu epidemije koronavirusa aktivnosti su učestalije u dijelu ostvarivanja prava za materijalna davanja. Za jednokratnu novčanu pomoć imaju gotovo duplo veći broj zahtjeva u odnosu na prethodnu godinu. Pravo na jednokratnu novčanu pomoć može ostvariti lice koje se nađe u, eto nazovimo, akcidentnoj krizi, na primjer usled gubitka posla, usred smrti nekog člana porodice, usled nekog većeg invaliditeta, tada se pruža ta pomoć. O visini jednokratne pomoći odlučuju stručni radnici centra i iznosi su u skladu sa mogućnostima centra, odnosno budžeta države. Minimum negdje od 50 eura pa nadalje. Uglavnom mislim da je to taj prosjek. Kada korisnik jednom uđe u evidenciju, radnici Centra za socijalni rad i u narednom periodu vode brigu o njemu. I ukoliko jednom dobiju tu pomoć, mi njih ne zaboravljamo, nego uspostavljamo i dalje kontakt, održavamo, širimo tu mrežu podrške, tako da veoma je važan taj saradnjački odnos i da oni steku odnos povjerenja prema nama. U Herceg-Novom 28 korisnika ima pravo na materijalno obezbjeđenje, 461 za njegu i pomoć, 118 lične invalidnine, dok dječji dodatak prima 86 djece. Centar obezbjeđuje i ostala povezana prava kao što su subvencije za struju, povlastice za putovanja, korišćenje zimovanja i ljetovanja djece na Ivanovim koritima i druga. U okviru oktobarskih svečanosti povodom Dana opštine Herceg-Novi u dvorani park održana je promocija knjige Tražim ime, autorke Višnje Kosović. Na promociji su govorili i akademik profesor dr. Siniša Jelušić i magistar filozofskih nauka Gordana Porobić-Krcunović. Književno stvaralaštvo Višnje Kosović razlikuje se od drugih autora jer ga čini kombinacija umjetničkog dara i filozofskog znanja, ocijenio je profesor dr. Siniša Jelušić na promociji knjige Tražim ime u dvorani park. Njen književni opus se kreće od poezije preko aforistike, proze, pripovijedanja do romana. Knjiga Tražim ime pripada svedenom aforističkom pripovijedanju koje Kosović donosi na umjetnički i filozofski način koji svako može razumjeti. Prvi i ključni pojam je pojam riječi. Pa ćete onda vidjeti, mnogi od vas to znaju ili se sjećaju da smo o tome govorili, u odnosu na taj pojam javlja se njen omiljen pojam, to je njen privilegovan pojam, pojam čutanja. Čutanje kao mistična tišina. Kao profesorica filozofije, logike i etike, Višnja Kosović je odličan pedagog koji je veoma neophodan u ovom vremenu. I što ostaje ovima mladima koji dolaze, pogledajte te tabloide, televizijske programe, priče, razgovore i dnevne interesovanja i prosto nam ostaje jedno, ja bih volio da kažem da je to kjerkegorovsko očajanje, pošto je to kod Kjergevora nešto drugačije, ali se bojim da je to u mnogo banalnijem i ne filozofskijem smislu očajanje i praznina u kojoj upravo profesori, predavači, pedagozi Višnjinog tipa dobijaju onu veliku i pravu ulogu. Na pedagoško-profesorski rad autorke osvrnula se magistar filozofskih nauka Gordana Porobić-Krcunović, koja se za studije filozofije odlučila inspirisana njenom nekadašnjom profesorkom. Tražim ime je apokrif ispisan na licu novog milenijuma u kojem civilizacija u ime progresa, ljepše budućnosti i demokratije ruši i sahranjuje sve duhovne bastione kulturnog pamćenja, ne zaobilazeći čak ni najzabačenija sela kakvo je Donja Skakava, pa ni Jovanovu ulicu gdje živi Vukosava koja benefite civilizacije brani tvrdnjom. Civilizacija poraste kad pojeftine posluga i učitelji, a poskupi vila u mojoj ulici. Autorka Višnja Kosović od 1984. godine živi u Herceg-Novom, koji doživljava kao svoj duhovni zavičaj.
Zavičaj prije svega jeste ne samo prostorna i geografska odrednica. Zavičaj je prije svega duhovna odrednica i biti ukorijenjen duboko u duhovnu nekom značaju. Zavičaj znači biti ukorijenjen u kulturi, tradiciji jednog mjesta, jedne epohe. A Herceg Novi zaista je bio grad koji je bio duhovni zavičaj mnogima koji su pisali o njemu. Moderator večeri, novinarka Danijela Đonović, pročitala je i nekoliko citata iz knjige Tražim ime. U muzičkom dijelu programa nastupila je Jelena Mandić, učenica Hercegnovske muzičke škole, više puta nagrađivana na domaćim i međunarodnim takmičenjima pijanista. Omladinci fudbalskog kluba Igalo savladali su ekipu Kotora rezultatom 2:1 u susretu 9. kola omladinskog šampionata Crne Gore. Vaterpolisti Jadrana saznali su ko će im biti protivnici u Ligi šampiona. Vaterpolisti Jadrana dobili su rivale u Ligi šampiona. Novljani će igrati u grupi B LEN Ligi šampiona sa ekipama Vaspo Hanover iz Njemačke, Dinamo Tbilisi iz Gruzije, Zodiac Atletik Barcelona iz Španije i Telekom Vaterpolo iz Mađarske. Naravno, u ovoj grupi će biti i pobjednik kvalifikacionog turnira grupe B. U grupi A naći će se Olimpijakos iz Grčke, Proreko iz Italije, Jug iz Hrvatske, Marseille iz Francuske, Špandau iz Njemačke i pobjednik kvalifikacionog turnira A. Ove godine u Ligi šampiona igraće se po 3 turnira kojima će ekipe odigrati po 2 meča između sebe. Turniri su planirani za decembar ove i mart i april naredne godine. Kao domaćini prvih turnira u decembru odabrani su Ostija u Italiji, i to za grupu A, i Budimpešta za grupu B. Na prvom turniru u Budimpešti vaterpolisti Jadrana će igrati od 15. do 18. decembra, i to protiv domaćina Telekom Vaterpolo iz Mađarske, Vaspo Hanovera iz Njemačke i u trećem susretu protiv Dinamo Tbilisija iz Gruzije. Od Lige šampiona ove godine očekujemo nadmetanje i da ove godine tu Ligu šampiona iskoristimo za sticanje iskustva i ovaj što veći napredak ove mlade ekipe, gde se većina igrača se prvi put će se susreti sa velikim evropskim takmičenjem. Omladinci fudbalskog kluba Igalo ostvarili su pobjedu u susretu 9. kola na gostovanju u Kotoru. Izabranici Dejana Perovića savladali su Bokelj rezultatom 2:1. Poveli su Novljani u 20. minutu preko Nikole Vujnovića. Na 2:0 povisio Igor Gluščević. Konačan rezultat Bokelj Igalo 1:2 postavio je Andrej Radević u 92. minutu. Ovom pobjedom Igalo se izjednačilo na tabeli sa ekipom Bokelja sa 12 bodova i zauzima 5. poziciju. Htio bih prvo da zahvalim ekipi mojoj i mom treneru na sjajnoj igri. Imali smo dobro, gađali smo na to da dobijemo utakmicu i naravno uspjeli smo u tome. Postigli smo 2 odlična pogotka i naravno taj gol što se ja postigo, to je na neki način bilo i planirano od mene i moje ekipe. Imali smo u vidu tu neku brzu kontru. Naravno, htjeli smo da gađemo po bokovima nas brzi igrače. U tom trenutku sam se ja našao. Pogodio me odlično moj saigrač Đuković. Pogodio me, ja sam uspio iskontrolisala loptu. Imao sam nakon toga duel protiv protivnika, uspio sam nekako se izboriti, uspio sam se dočekati na noge i postići gol. U narednom kolu igramo protiv ekipe Rudara iz Pljevalja, naravno idemo ka tome da dobijemo tu utakmicu i cilj nam je da uđemo u top 3 ekipe u grupu B da bi se probili u ekipu grupe A. Sutra pretežno sunčano, ponegdje uz slabu do umjerenu visoku oblačnost. Na sjeveru ujutru ponegdje slab mraz, a po kotlinama magla. Vjetar uglavnom slab do umjeren, dominantno zapadnih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od -3 do 12, najviša dnevna od 14 do 23 stepena. Poslušajmo još jednom vijesti dana.
put Meljine Petijević i neophodno adekvatno osposobiti. Mjere u borbi protiv epidemije mogu izazvati i kontrareakcije kod određenih društvenih kategorija. Odabran najuspješniji student Herceg Novog za ovu godinu. Vaterpolisti Jadrana saznali protivnike u Ligi šampiona. Sutra pretežno sunčano, ponegdje uz slabu do umjerenu visoku oblačnost. Uvaženi gledaoci, toliko u vijestima u 6. Od 20 sati gledajte emisiju Talasi kulture. Hvala vam na pažnji i doviđenja.